Na koji način da preduzeća iz našeg regiona postanu dobavljači nemačkih kompanija imali su priliku da čuju danas njihovi predstavnici u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Sudeći po broju učesnika i po tome da su neki od njih se već prijavili organizatorima, interes ovdašnjih privrednika za ovakav vid saradnje i izvoza je veliki. Interes jeste dobar, odnosno odziv je dobar, firme su se prepoznale u tome, iako moramo reći da uslovi koje zahtevaju nemački partneri jesu visoki u smislu standarda i logistike. Ali pretpostavljam da je to dobar uvod da se naše firme pripreme za bolju konkurentnost. Kako je predstavljeno, fokus ovog projekta je na metaloprerađivačkoj industriji, što znači da je većina od 25 firmi iz Nemačke, koliko ih se prijavilo, da učestvuje u ovom projektu iz ovog sektora. Finale ovog projekta biće 9. juna na jednodnevnoj konferenciji u Minhenu, gde će zainteresovane nemačke i srpske kompanije, odnosno njihovi predstavnici, moći da se upoznaju, predstave jedni drugima i eventualno uspostave saradnju. Ajde da kažemo, traže se metaloprerađivači, prerađivači plastike, i još nekoliko branši je zastupljeno, ali kažem u manjem nekom opsegu. I oni konkretno traže dobavljače koji će njih da snabdevaju sa gotovim proizvodima, sa polufabrikatima. Ovom prilikom u regionalnoj privrednoj komori u Subotici također je predstavljeni seniorski ekspertski servis koji predstavlja neprofitnu organizaciju koju subvencioniše nemačka država, koja se bavi posredovanjem eksperata, to jest nemačkih penzionera u malim i srednjim preduzećima i institucijama, kako u Srbiji, tako i u celom svetu.